U okviru prekograničnog projekta Zajedno ka cilju, 40 dece iz Prijepolja i Bijelog polja boravi u dečijem odmaralištu Mitrovac na Tari. Nakon obilaska kandidata, opštinska komisija utvrdit će listu 20 poljoprivrednih proizvođača koji dobijaju plastenike, dar turske agencije TIKA. Četvrtina prosečne plate u Srbiji potrebna za spremanje deteta u školu. Drugi upisni rok na fakultetima državnih univerziteta počinje 2. septembra i trajaće do 20. septembra. U četvrtak umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 26 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. U okviru projekta Zajedno ka cilju koji realizuju Centar za socijalni rad Prijepolje i Centar za socijalni rad za opštine Bijelo Polje i Mojkovac u dečijem odmaralištu Mitrovac na Tari u toku je 6-dnevni kamp za 40 dece. Cilj projekta Zajedno ka cilju je poboljšanje kvaliteta života kod dece i mladih sa obe strane granice, jačanje roditeljskih kompetencija i povećanje profesionalne saradnje. Kamp na Tari je jedna od završnih aktivnosti projekta. Najbitnije je da je ciljna grupa, to su djeca zadovoljni, da nema nikakvih povreda, da je hrana i smještaj solidan i da su djeca zadovoljna, a kad su oni zadovoljni, onda je i realizacija dobra. U izboru destinacije nekako vodili smo se onim što ćemo predstaviti na najlepši mogući način Srbiju i činilo nam se da je Tara ono što može na pravi način da predstavi taj neki deo života na planini sa svim svojim prednostima, pre svega prednostima koje ima. Mi smo se u dolasku, u pravljenju ukupnih aktivnosti za rad ovde, vodili smo se tim da taj dolazak bude u svakom slučaju na korist dece. Znamo da je najvažnija vrijednost svakog društva da su to mladi, da su to djeca, da je to budućnost svakog društva i da od pravilnog razvoja i vaspitanja mladih u suštini zavisi budućnost svakog društva. Od početka dana pa sve do njegovog završetka za decu je svaki trenutak ispunjen aktivnostima. Sve počinje jutarnjom gimnastikom i doručkom, a završava se sa tematskim večerima u diskoteci. Dnevne informativno-saznajne šetnje su također deo aktivnosti. Imamo, znači, vidikovce, naprimjer tepih livadu, Tisovo brdo i svaka šetnja ima svoju temu. Posle toga popodne imaju svoj termin na bazenu, gde naravno ja i moje kolege radimo i kao spasioci. Po želji organizujemo i sportske aktivnosti, tradicionalne sportske igre od krosa preko nadlačenja konopca. Da su aktivnosti dobro osmišljene, potvrdila su nam i deca. Sviđa mi se i smeštaj i sve ove ukupne radionice, mislim da je sve jako dobro organizovano. Događaj koji mi je se najviše svidio je kada sam sa bacom iz centra tamo poželio želju kod Pančićeve morke. Imamo i radionice, vazduh je veoma čist i prijatan. I sve je super organizovano. Prelijepo je, s obzirom da sam prvi put ovdje, stvarno ostavila velike utiske na mene. Najviše mi se dopao bazen i diskoteke. Projekat Zajedno ka cilju finansira Evropska unija u okviru IPA programa prekogranične saradnje. Ukupna vrednost projekta je 130.789 evra. Komisija opštinskog veća ovih dana doneće odluku kome će biti dodeljeno 20 plastenika, donacija Turske agencije za međunarodni razvoj i saradnju TIKA. Petočlana komisija opštinskog veća ovih dana obilazi poljoprivredne proizvođače koji se bave povrtlarstvom i koji su konkurisali za dobijanje plastenika. Na konkurs se javilo njih 103. Kriterijum je utvrdilo opštinsko veće, od to 103 mi smo već u startu rekli ljudima da oni koji su dobijali donacije u zadnjih 5 godina da će biti eliminisani, jer da dobije neko ko nije do sada baš ništa dobijao kad su u pitanju donacije, da li to bile od ministarstva
za regionalni ravnomerni razvoj, da li to bila od bilo koje druge agencije, ali mi smo u tim našim kriterijima odredili između ostalo i taj kriterijum da oni koji nisu zadnjih 5 godina dobili da dobiju i ovog puta. Kriterijumi će malo biti stroži, naravno prioriteti će imati oni ljudi koji se bave intenzivno poljoprivrednim proizvodnjom, znači za tržište, a naravno ako budemo imali i mogućnosti onim ljudima koji se bave naravno i žive samo od povrtarstva. Mi smo do sada obišli 86 domaćinstava, 5-6 domaćinstava nije bilo kući, to ćemo završiti u toku dana, a ostatak smo naravno u startu odbili. Osim uslova da nisu ranije dobijali donacije, o dobitnicima plastenika odlučivaće i drugi kriterijumi. Prednost će imati mladi koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Komisija je obišla svakog da bi stekla što bolji uvid u kandidate i zarad kasnijih aktivnosti. Zato smo to i obišli svako poljoprivredno gazdinstvo koje se prijavilo. Mi smo to iz tog razloga da imamo bazu podataka i ako sledeća bude donacija da imamo i te ljude na umu koji nisu dobili, da naravno uključimo i njih. Kakva je situacija na terenu? Od tih 103 koji su se javili, iskren da budem, na terenu smo videli izuzetno dobru sliku. Ljudi koji se bave na našim prostorima su već veliki izvoznici, kako paradajza, paprike, krompira, kupusa, tako da smo ovo i ogledno vršili pored te podele da vidimo koliko se ljudi bavi i da li to koliko tonama znači proizvode poljoprivredne, znači između ostalog i kupus i paradajz, ovo što sam rekao, i krompir i sve, odnosno povrtarske proizvode. U narednih 7 dana nakon zasedanja komisije i utvrđivanja bodovne liste bit će poznato kojih 20 poljoprivrednika će dobiti plastenike. 1. septembar je za mnoge roditelje najskuplji dan u godini, naročito za one koji u školu šalju više od jednog đaka. Za knjige i školski pribor neophodno je minimum 10.000 dinara. Najveća stavka u pripremanju dece za školu su udžbenici. Nov komplet za 5. razred košta nešto više od 10.000 dinara, dok je za svaki naredni razred skuplji za nekoliko hiljada dinara. Zbog toga se većina roditelja odlučuje za polovne udžbenike koji su upola jeftiniji. Polovni, jedva i ovo ću da platim. Pa puno će mi trebati, stvarno teško je. Ja ne znam šta škola traži od nas. Ništa ne pomaže, ni škola ni država. Jer sve moram, od čarape do gumice da im kupim. Koliko dece imate? 4 dece imam, nemam nikakvo primanje, teško živim. Kupujemo polovne knjige. Zato što nismo u mogućnosti ni mi, ni sigurno ni drugi roditelji da kupimo nove knjige. Pored knjiga, šta još morate da kupite? Pa mnogo šta, sveske, sav pribor što je potreban. Eto, ja imam 2 đaka, 5. i 8. razred. Sve što je potrebno za školu, to mora da im se kupi. Jel imate neku računicu koliko će vam trebati otprilike novca za to? Pa ne znam, vidjet ćemo, evo sad, vidjet ćemo. Pored knjiga planirate možda i garderobu, hoćete moći to da obnovite, patike? Nešto ćemo morati, ne sve, ali nešto ćemo obnoviti i morat ćemo, što je najpotrebnije. Kupujete polovne ili nove knjige? 4. razred knjige dobija u školi, a ono što nam treba kupim polovno, mada ili nove, kako zavisi, ako nešto nađem tu uzmem tu, ako ne onda naručim nove knjige, sve knjige. I koliki je to trošak školski pribor za roditelje, koliko možete da istražite, ali možete moći sve što je potrebno da kupite? Hoću, može njegov dečiji da pokrije. Iako najmlađi osnovci više ne kupuju knjige, moraće da nabave one koje nisu u osnovnom besplatnom kompletu. Kvalitet i cena školskog pribora su izuzetno šaroliki. Obična sveska A5 formata se može kupiti za već 12 dinara, ali i za 250 dinara. Sveske sa poznatim junacima i omiljenim popularnim likovima školaraca su značajno skuplje. Najjednostavni rančevi bez aplikacija koštaju oko 600 dinara, a oni koji mnogo više privlače đake sa raznim dečim junacima koštaju od 3 do 6.000 dinara. Kad se sve sabere i ove godine za opremanje školarca udžbenicima, školskim priborom, ali i obućom i odećom, potrebno je minimum 10.000 dinara. Drugi upisni rok na fakultetima državnih univerziteta počinje 2. septembra i trajaće do 20. septembra, a najviše budžetskih mesta ostalo je za učitelje i mašince.
U Beogradu je ostalo 540 mesta, u Novom Sadu 1411, u Kragujevcu 367, Nišu 991 mesto, a na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru ostalo je 213 mesta. Svi koji nisu uspeli da se upišu u prvom krugu svoju šansu dobit će od 2. septembra kada počinje drugi upisni rok. Prijavljivanje kandidata prema upisnom kalendaru trajaće 2. i 3. septembra, polaganje prijemnih ispita 4., 5. i 6. septembra. Preliminarne i konačne rang liste bit će objavljene od 7. do 13. septembra, a brucoši će morati da budu upisani najkasnije do 20. septembra. U četvrtak umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i bez padavina. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 16, a maksimalna dnevna do 26 stepeni. Slično vreme očekuje se i narednih dana, prognoze Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Ovog avgusta u S-Komercu duel više vrsta 6 kg plus kantica gratis 839 dinara. Feri limun 1 litar po ceni od 149 dinara. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U okviru prekograničnog projekta Zajedno ka cilju, 40 dece iz Prijepolja i Bijelog polja boravi u dečijem odmaralištu Mitrovac na Tari. Nakon obilaska kandidata, opštinska komisija utvrdit će listu 20 poljoprivrednih proizvođača koji dobijaju plastenike, dar turske agencije TIKA. Četvrtina prosečne plate u Srbiji potrebna za spremanje deteta u školu. Drugi upisni rok na fakultetima državnih univerziteta počinje 2. septembra i trajaće do 20. septembra. U četvrtak umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima i sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i prijatno!